U razgovoru smo sa Draganom Jelićem, pomoćnikom predsjednika gradske opštine Mladenovac. Gospodine Jelić, evo danas jedna dobra akcija, samozapošljavanje u pitanju i dosta je ljudi, gotovo stotinak je danas bilo ovde na ovom sastanku gdje su dodeljena i neke diplome, da kako ćemo. Danas je organizovana dvodnevna obuka, odnosno danas je završena dvodnevna obuka pod nazivom Put do uspešnog preduzetnika saradnje gradske opštine Mladenovac i Nacionalne službe za zapošljavanje. Obuka je pohađala negdje oko 70 lica je prijavljeni i ovu obuka služi da bi pokušali da smanjimo nezaposlenost na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Ljudi koji su završili ovu obuku, odnosno lice koje su završile ovu obuku, stiču pravo, odnosno ispunjavaju uslov da mogu da konkurišu za sredstva koje su namijenjena za samozapošljavanje, a mi imamo informaciju da će ove godine taj konkurs biti raspisan u februaru mesecu, da mi treba da iznosi negdje oko 200.000 po jednom nezaposlenom licu. Znači, ovo je još jedna od akcija koju mi sprovodimo da bi smanjili nezaposlenost na teritoriji gradske opštine Mladenovac. Da kažemo da je bilo i sajma zapošljavanja i da je tu urađeno neke konkretne akcije i da se tu određeni broj građana zaposlo. Pa mi već nekoliko godina organizujemo sajam zapošljavanja. Također je partneran i Nacionalna služba za zapošljavanje. Ove godine smo imali prilično poslodavaca koji su izvan Mladenovca bili zainteresovani za radnu snagu. Imali smo preko 300 slobodnih radnih mjesta. Danas nemamo tačne podatke, ja mislim da se to mogu reći oko 50 lica da je našlo zaposlenje. Pokraj sajma za zapošljavanje mi imamo još klub za traženje posla, također isto on intenzivno radi u toku cele godine. Jedan priličan broj ljudi je našao posao, zahvaljujući tom klubu za traženje posla, također nam je partner Nacionalna služba za zapošljavanje. I mi se intenzivno trudimo da smanjimo tu nezaposlenost na teritoriji gradske opštine Mladenovac. I moram da vam kažem da smo mi od decembra meseca 2015. godine do decembra meseca 2017. godine prema podacima Zavoda za statistiku, Republičkog zavoda za statistiku, smanjili nezaposlenost, odnosno imamo novo zaposlenih 922 lica više nego što smo imali 2015. godine. Očekujemo da će u 2018. godini taj broj također rasti. Prema podacima koji za sada imamo od Nacionalne službe za zapošljavanje u toku do novembra meseca 2018. godine imali smo zapošljavanje na iznosu 920 lica je našlo posao, s tim da je od toga 342 lica stalno zaposlena. To nas ohrabruje da ćemo imati veću zaposlenost u 2018. godini, a podatke ćemo zvanično dobiti krajem prvog kvartala 2019. godine. Hvala vam. Hvala vam.